Memorijalno-historijski susret, Dan kotoračkih bitaka i Dan mjesne zajednice Butmir obilježeni su u Sarajevu polaganjem cvijeća pored spomene obilježja šehidima i poginulim borcima, historijskim satom za učenike osnovnih i srednjih škola i bogatim kulturno-umjetničkim programom. Organizatori manifestacije su jedinstvena organizacija boraca općine Ilidža u saradnji s općinom i mjesnim zajednicama Butmir i Donji Kotorac. Na ovom je području prije 25 godina vođena je jedna od odlučujućih bitaka za odbranu Sarajeva, rečeno je na današnjem skupu. U 5 sati i 25 minuta 17. marta 1993. godine počela je odlučujuća bitka i ključna odbrana jedine veze opkoljenog Sarajeva sa ostatkom svijeta. 17. i 21. znači petodnevno borba sa agresorom koji je pokušao osloboditi i zauzeti dio teritorije slobodne Iliđanske, koja je puno značila za odbranu cijele Bosne i Hercegovine. Vi držite ključ rata i čuvate kapiju grada. U vašim rukama se nalazi srce naše zemlje, jednom je borcima kazao predsjednik Alija Izetbegović. Samo sjećanje rahmetli predsjednika koliko je značili ovi prostori za odbranu, jer je on jednom prilikom sam izjavio da je ključ odbrane Bosne i Hercegovine upravo nalazi se na ovima prostoru. Hrabri borci su se oduprijeli mnogostruko jačeni i opremljenijem agresoru, spremni i odlučni da daju i svoje živote, a stanovnici ovog područja su izdržali nezapamćenu agresiju. Herojsko mjesto u kome je odbranjen ulaz u Sarajevo. Ovdje su bili najhrabriji borci koji nisu žalili svoje živote i narod koji je stajao iza njih, koji se nije odmicao, jer imati stanovnike na liniji gdje se svakodnevno dešavaju borbe je nešto što je samo se desilo u ovom našem ratu. Znali smo da su nam porodice iza leđa, da nismo smjeli popustati, tako zahvaljujući toj hrabrosti tu smo se uspjeli odbraniti. Ušli su malo prvi dio nebranjenih kuća, nije bio branjen. Taj dan je palo preko 5000 granata, možda i više. Imali smo, nažalost, žrtava, ali nisu uspjeli ostvariti ovaj cilj. Odbrana Kotorca, prolaza prema Sarajevu, tunela i herojski podvizi branilaca bila su tema časa historije kojem su danas prisustvovali učenici osnovnih i srednjih ilidžanskih škola. Na manifestaciji su uručena i priznanja najboljim učenicima 3. osnovne škole koji su pisali literarne radove o temi Tako se branila Bosna.